Dobro vam večer, ja sam Maida Spahić. Dobro večer, ja sam Rasim Pavica, a ovo su vijesti dana. Sud Bosne i Hercegovine odlučio Fahrudin Radončić ostaje u pritvoru mjesec dana. Odbrana Fahrudina Radončića najavila žalbu. Održano ročište za kontrolu mjera i zabrana u predmetu Lijanović. Sud Bosne i Hercegovine je danas na prijedlog tužilaštva Bosne i Hercegovine odredio jednomjesečni pritvor osumnjičenom Fahrudinu Radončiću. Pritvor može trajati do 25. februara ili do nove odluke suda. Sud Bosne i Hercegovine je uvidom u podneseni dokazni materijal utvrdio da postoji osnovana sumnja da je osumnjičeni Fahrudin Radončić počinio krivično djelo za koje se tereti. Sud je osumnjičenom odredio pritvor zbog postojanja osnovane bojazni da će osumnjičeni boravkom na slobodi uništiti, sakriti, izmijeniti ili krivotvoriti dokaze ili tragove važne za krivični postupak. U određivanju pritvora sud se pozvao na naročite okolnosti koje ukazuju da će osumnjičeni ometati krivični postupak uticajem na svjedoke ili saučesnike, kao i na postojanje naročitih okolnosti koje opravdavaju bojazan da će ponoviti isto ili istovremeno krivično djelo, odnosno nastaviti sa vršenjem opisanih radnji ukoliko se nađe na slobodi. Fahrudin Radončić je osumnjičen da je počinio krivično djelo udruživanje radi činjenja krivičnih djela, krivično djelo ometanje rada pravosuđa i krivično djelo davanje nagrade ili drugih oblika koristi za trgovinu uticajem. U sudu Bosne i Hercegovine je sinoć 6 sati trajalo ročište na kome je sudija za privremeni postupak U sudu Bosne i Hercegovine je sinoć 6 sati trajalo ročište na kome je sutkinja za privremeni postupak Tatjana Kosović saslušala argumente tužilaštva Bosne i Hercegovine Fahrudina Radončića i njegovih branioca. Tužilaštvo je sada istragu proširilo i na Zijada Hadžijahića, službenika ambasade SAD-a u Sarajevu, kao četvrtog osumnjičenog. Trojica tužilaca tužilaštva Bosne i Hercegovine, Božo Mihajlović, zamjenik glavnog tužioca i šef odjela za organizovani kriminal, te Emir Neradin i Miroslav Janjić, čitala su 4 sata dokazni materijal kojeg je tužilaštvo prezentiralo uz zahtjev za određivanje pritvora. Zahtjev tužilaštva Bosne i Hercegovine je napisan na 120 stranica. Uglavnom je riječ o presretnutim komunikacijama između osumnjičenih Fahrudina Radončića, Bakira Daudbašića, Bilsane Šahman i Zijada Hadžijahića. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine je osumnjičilo Radončića da je organizovao grupu ljudi i rukovodio njenim djelovanjem radi uticaja na svjedočenje Azre Sarić na suđenju Naseru Keljmendi u Prištini. Tužilac je čitanjem transkripta presretnutih komunikacija dovodio Radončića u vezu sa troje osumnjičenih, ali i brojnim drugim osobama u političkom i javnom životu Bosne i Hercegovine, počev od člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakira Izetbegovića. U odnosu na ranije poznate tačke istrage i slučaja Bakira Daudbašića, tužilaštvo je naime odlučilo da proširi istragu i na slučaj imenovanja ambasadorice Bosne i Hercegovine u Ljubljani, tvrdeći da je od Hadžijahića traženo da utiče na zaustavljanje istrage protiv Daudbašića u zamjenu za imenovanje svoje supruge za ambasadoricu Bosne i Hercegovine u Sloveniji. Odbrana Fahrudina Radončića je protestovala zbog proširenja istrage na slučaj ambasade. Branioci Dragan Barbarić i Vasvija Vidović su tražili odgađanje ročišta i smjenu tužioca Bože Mihajlovića. Njihovi zahtjevi su odbijeni jer je sud ocijenio da je hitno odlučivanje u ovom predmetu. Odbrana je negirala sve navode optužbe kao pogrešno tumačene navode. Branioci su tražili da sud prilikom odlučivanja o zahtjevu za određivanje pritvora vodi računa o drugim mjerama, dok je tužilaštvo insistiralo isključivo na pritvoru na mjesec dana, što je sud Bosne i Hercegovine na kraju i prihvatio. Na odluku suda Bosne i Hercegovine na određivanje jednomjesečnog pritvora Fahrudinu Radončiću reagirala je odbrana. Odbrana je najavila da će uložiti žalbu. Za odbranu odluka suda Bosne i Hercegovine o određivanju jednomjesečnog pritvora Fahrudinu Radončiću nije nikakvo iznenađenje, izjavila je novinarima nakon objavljene odluke suda advokatica Vasija Vidović. Obzirom na ponašanje i tužilaštva i sudije juče, uopšte nije iznenađenje. Sami ste svjedoci da je sudija dozvolio da se čita prijedlog sa prisluškivanim razgovorima preko 5 sati, što je neuobičajeno. Znate, stranke prime, znaju šta je unutra. Vidjeli ste u kojoj, svi ste svjedoci šta piše u tim materijalima i koliko to uopšte ima sa krivičnim djelom. Vidović je rekla i da će odbrana uložiti žalbu na odluku suda Bosne i Hercegovine. Naravno da ćemo mi uložiti žalbu.
Naravno da ćemo se svim pravnim sredstvima boriti za da ovaj predmet uđe u nekakav zakonit postupak. Mi ćemo naravno pisati apelaciju Ustavnom sudu kao što smo to učinili u predmetu Šahman. Obratit ćemo se svim međunarodnim organizacijama za zaštitu ljudskih prava. Obratit ćemo se svakako ukoliko dođe do odbijanja sudu u Strasburu i obratit ćemo se određenim pravnim organizacijama koje se bave situacijama političkih progona. Radončića zajednički zastupaju Vasija Vidović i Dragan Barbarić. Nakon odluke suda o jednomjesečnom pritvoru za Radončića, predsjedništvo SBB-a održalo je vanrednu sjednicu. Predsjedništvo SBB-a ističe da će o daljim koracima ove stranke odlučivati u narednim danima. Nakon vanredne sjednice SBB-a održana je preskonferencija na kojoj se između ostalih prisutnima obratio Mirsad Džonlagić, zamjenik predsjednika stranke. Svugdje u demokratskom razvijenom svijetu postoji pravo javnosti da komentira i da izrazi svoje stavove o sudskim procesima i o sudskim presudama. Ja ne vidim nikakav razlog da to u Bosni i Hercegovini, demokratskoj, novoj demokratskoj zemlji i poretku, nemamo pravo na to da izrazimo svoj stav, pogotovo u ovakvim okolnostima eklatantnih kršenja ljudskih prava. Članovi SBB-a su najavili da će odnosima unutar koalicije i narednim postupcima razmišljati u narednim danima. Znate, da je jutro pametnije od noći. Kad bi se sad odluka donosila, ona bi vjerovatno bila jasna i očekivana. Ali je jutro ipak pametnije i mi ćemo sutra, kad se i mi malo stabiliziramo, jer mislimo da ovo nije u redu, da je ovo atak na SBB. Moram da kažem da prije predsjednika Radončića dva člana SBB-a su pritvorena, da je ovo apsolutno atak na SBB koji je učinio sve i doprineo da se stabilizira stanje ne samo u federaciji nego i u Bosni i Hercegovini. Nakon više puta objavljenih, a nikad provjerenih i ničim potkrepljenih informacija da je predsjednica suda Bosne i Hercegovine bila u Državnoj agenciji za istrage i zaštitu na sastanku sa direktorom SIPE Pericom Stanićem, sud Bosne i Hercegovine odlučno demantira ove netačne i krajnje zlonamjerne navode. Predsjednica suda Bosne i Hercegovine Medžida Kreso sastala se 23. decembra 2015. godine sa direktorom SIPE Pericom Stanićem i glavnim tužiocem tužilaštva Bosne i Hercegovine Goranom Salihovićem, a nakon odluke Narodne skupštine Republike Srpske o prestanku saradnje svih institucija ovih entiteta sa SIPE sudom i tužilaštvom Bosne i Hercegovine. Iz suda napominju da pomenuti sastanak nije održan u SIPI, kako je navedeno, nego u sudu Bosne i Hercegovine, što se jasno vidi na fotografiji objavljenoj u dnevnim novinama, a koja je na ovaj način grubo zloupotrebljena radi pokušaja diskreditacije predsjednice suda Bosne i Hercegovine. I u narednim minutama ostanite uz OBN Info. Slijedi Vox Populi i Mimo Šahin Pašić koji večeras donosi životnu priču iz Kaknja. Zahvaljujem poštovanje, dragi gledalci Vox Populi u televizije OBN. Prije jedno pismo koje smo dobili iz Kaknja, u kojemu se kaže, citiram, prije tačno 32 godine sagradio sam porodičnu kuću za koju posjedujem svu potrebnu dokumentaciju, jer su u bivšoj državi bili nekakvi zakoni koji su se poštovali. Kuća je napravljena na vlastitom zemljištu i za nju također posjedujem urednu dokumentaciju. Međutim, to se u ovoj državi ne poštuje, pa izgleda da i vlastita zemlja nije moja. Prije dvije godine, nedaleko od kuće moje, otvorile su se nelegalne jame za eksploataciju uglja. Tih jama na opštini Kakanj ima nekoliko desetina. Pošto su te jame u blizini moje porodične kuće sa hodnicima već ulaze ispod vlastite mi zemlje, morao sam započeti u punom smislu te riječi pravnu bitku koju niko ne podržava i tako se stavlja na stranu nelegalnih kopača uglja. Izgleda da sam ja krivac kom je tjerao da pravim kuću. Staće mi kuća sa svim urednim papirima. Išao sam u opštinu Kakanj, u odjel za imovinsko-pravne odnose. Međutim, oni su se proglasili nenadležnim. Siđem sprat niže kod opštinskog inspektora, iznesem problem, kad i oni kažu da su nenadležni. Odjem u rudnik Brkog uglja, Kakanj, koji ima formiranu komisiju na čelu sa izvjesnim Hrustić nazivom, koji je zadužen za suzbijanje privatnih jama, kad i oni nenadležni.
Uputim se kod federalnog inspektora, pardon, u Sarajevo, gospodina Ferida Osmanovića, koji me fino primio, saslušao, ali ima i tu jedan mali problem, što i on kaže da je nenadležan. Išao sam u policiju više puta, kad i oni nenadležni. Ispade da je moja kuća za sve za koju imam papire uredne nelegalna, a jame iz koje se ilegalno vadi ruda legalna. Uzgred trebam napomenuti da su ovim iskopavanjem uništili i put za koji je opština izdvojila nemala sredstva. Uništili su i piličaru na ekonomiji u selu Vlahovići u kojoj je nekada bilo 15.000 koka nosilja. I može li iko normalan da ovo shvati i da je nadležan? Kako opština Kakanj, koja se diči velikim uspjesima u posljednje vrijeme, dozvoljava ovakve radnje? Napominjem da veliki broj rudnika u ovoj zemlji gubi ovim nelegalnim jamama ogromna sredstva. Radi se o stotinama hiljada maraka, ako ne i više. Kako rudnik Kakanj dozvoli ove radnje, ako se zna da je svo rudno polje pripada upravo njima? I onda se čudimo što stanovništvo zemlje ove visi po stranim ambasadama i traži iseljenje. Kako neće, kad ono što ima potrebnu dokumentaciju i što je legalno, praktično nelegalno, a ono što je nelegalno, ono je u Bosni i Hercegovini legalno. Pozdrav iz Kaknja, kaže se na kraju ovoga pisma. I na kraju što reći, ja se vraćam u sobe nimfu. Da, gledate OBN Info. U vezi sa informacijom koju je jučer prenijela agencija SRNA da je tužilaštvo Bosne i Hercegovine 14. januara izdalo naredbu da se izvrši pretres objekata, računa i svih transakcija koje koristi predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, iz tužilaštva su saopćili kako ova informacija nije tačna, tako da tužilaštvo i neće davati nikakve druge izjave za javnost. A ovim povodom danas se oglasio Savez nezavisnih socijaldemokrata koji tvrdi da se tužilaštvo Bosne i Hercegovine, umjesto da sve građane uvjeri u svoju objektivnost, očigledno pretvorilo u sredstvo političkog marketinga, čiji je cilj da destabilizuje Republiku Srpsku i njene institucije. U sudu Bosne i Hercegovine je održana redovna dvomjesečna kontrola mjera zabrane optuženima Jerku Lijanoviću, Slavi Lijanoviću, Jozi Lijanoviću, Miloradu Bahilju i Mirjani Šakoti. Zabrana poduzimanja određenih poslovnih aktivnosti optuženima je produžena u novembru prošle godine. Tužilaštvo je zatražilo novo produženje mjera zabrane, dok branitelji predlažu njihovo ukidanje. U sudu Bosne i Hercegovine su se danas pred sudijom za prethodni postupak izjašnjavali tužilac Ismet Šuškić i optuženi u slučaju Ilijanović o mjerama zabrane koji su i dalje na snazi. Dakle, ja kao sudija za prethodno saslušanje, a nakon potvrđivanja optužnice, imam obavezu izvršiti, uzeti izjašnjenje i uzeti, dakle, izjašnjenje stranaka, naravno prisutvo nije obavezno, u smislu, dakle, odredbe člana 126b nakon proteka od 2 mjeseca. Branioci i dalje tvrde da su mjere prema njihovim klijentima nepotrebne. Ja ostajem kod svih predloga koje sam isticao tijekom istražnog postupka i danas osobno smatram da je izricanje ove mjere bespredmetno prema mome branjeniku Bahilju Miloradu iz prostog razloga što Bahilj Milorad od 2010. godine nema nikakve veze sa firmama koje su navedene u prijedlogu. Kao što znamo, isti je od 2010. godine bio ministar, danas se nalazi na plaćenom odsustvu po isteku mandata i nakon tog plaćenog odsustva on ide u mirovinu jer je po godinama to ima pravo. Tužilac je zatražio produženje važenja mjera. Iz razloga koji smo i obrazložili u svom objašnjenju, odnosno izjašnjenju, od 15.1.2016. godine, dakle da se ne ponavljam, kako je tekao način organizacije, odnosno u ovom lancu organizovanog kriminala, koje se radnje su preduzmeli osumnjičeni Jerko Ivanković Lijanović sa Slavom Jozom i ostalim pripadnicima grupe za organizovani kriminal. Dakle, mi smatramo, evo, iako recimo odbrana Bahilj Milorada tvrdi da on od 2010. nema više nikakvih poslovnih aktivnosti u ovim pravnim licima, ali iz svega proizilazi iz dokaza prikupljenih u istrazi da su sva ova osumnjičena lica vremenom mijenjaju, čast u jednom pravnom licu direktori za neki kratak vremenski period, jel postaju u drugom pravnom licu, da li direktori ili izvršni direktori, odnosno pomoćnici, preduzmeju određene pravne radnje. Iz tih razloga smo mi i stavili da se produži ova jedina mjera koja je na snazi. Sudija Ranko Debevec će naknadno objaviti odluku.
Na kraju još informacija o vremenu. Sutra se u Bosni očekuje umjereno do pretežno oblačno vrijeme, u Hercegovini prepodne sunčano, a poslije podne na oblačenje. Jutarnje temperature će se kretati od minus 1 do 5, na jugu do 8 stepeni, a najviša dnevna od 6 do 12, u Hercegovini od 12 do 15 stepeni. U Sarajevu prije podne u kotlinskim dijelovima grada postoje uslovi za pojavu magle i niskih oblaka, jutarnja temperatura oko 1, a najviša dnevna oko 8 stepeni. Gledali ste centralnu informativnu emisiju televizije OBN. Ne propustite večeras finale u 19 sati i 15 minuta. Gost Miroslav Stevanović, kažu, trenutno najveća zvijezda prelaznog roka u Bosni i Hercegovini. Doviđenje. Doviđenje.